Evo nas u mjesnoj zadnici u Gradišću. Sa nama je naš prijatelj Muharem Okan. Muharem, ti i tvoji prijatelji iz udruženja i sela Gradišće Kozenci uvijek ste se dosta sad, hvala Bogu, odazivali i to uvijek se odazovete, ono da kažemo, mašala vaše akcije u kojim, učest, u kojim učestvujete zajedno sa nama je ovaj put sa asocijacijom Mostove prijateljstva, ML Baton, udruženja Dlan, Input i druga studentska udruženja. Mi smo organizovali akciju prikupnanja prehrambenih artikala za izbjeglice koje su smještene u kampu Ušivak, u Sarajevu, a hrana i prikupljeni artikl se voze u kuhnju po ba koja ujedno isprema hranu za, za, za izbjeglice. Moharame, e, kako je akcija ovaj, protekla? Evo vidimo ljudi u tovaru, tu je skoro možemo reći približu jedno, jednoj toni skupljeno u oko dosta. Pa mi smo na, na poziv asocijacije Mostovi prijateljstva gospodinom Jasminom pozvali nas da se uključimo u, u, u akciju prikupljana znači artikala prehambeni za naše stvari za izbjeglice iz Sirije koji su smešteni u u, u izbjegličkom kapu ušiva kod, kod Hadžića tako da smo se odozvali tom pozivu i, i u, u saradnji sa, sa mjestnom zajednicom, sa kulturnomičkim društvom i drženjem Boraca Gradište prijelili smo tu akciju da bude hajrli gdje smo proteklu sedmicu dežurali ovdje, znači od, od 12 do 15.00 mogli su svi mještani da se uključi akciju tako da smo hajrli prezadovoljni akcijom gdje smo skupili 800 kg hrani, evo toga ako možemo reći da je brašna prikupljena 264 kg, uvulja 76 litara, 6 šećera 42 riži 4D krompir 85 konzervio 87 tjestanine 61 i tako dalje i tako dalje. Mi smo ovaj inače ovaj, osjetljivi na takvu populaciju ljudi, jer smo i sami Prot, o, kroz, kroz obrbeno oslobodački rat protekli s takav period i saosećamo se sa, sa izbjeglicama Sirije i a, na taj način smo htjeli da, da, da damo, da bar ublažimo bol tom napačnom narodu. A, mi smo se, e, kao što znate, u, u, u toku ove godine i u sedmom mjesecu odazvali kada ste lično vi bili inicijator akcije u prikupljanje Znači, znači, jeste odjevni prijedmet, a gdje se udruženje uključilo i gdje, gdje smo velike količine skupili, znači grderovi, što čizama, što jakni, što, što, što čarapa i tako dalje, i tako dalje, ono što ste vi uopšte trebali i predali smo vam negdje oko tu, ja mislim da je to bio 16. 7. toku 7. mjeseca. Jeste, u 7. mjesecu tako, je bilo ta akcija prekućanja odjevnih predmeta za, za izbjeglicu u Bihaću i velikoj kladuši. Jeste. E, Tako da i, mi ćemo i dalje nastaviti, tako Bog, da sa ovim našim aktivnostima, kroz naše redovne i planske aktivnosti, mi ćemo nastaviti naše redovne aktivnosti, tako da, da, da bi na neki način pomogli, kao što sam rekao, onom napačnom narodu koji su prograni svoji i svoji ognjišta, jer tijeli našem narodu je se pomoglo i tako da ne bi trebali zaboraviti svoju bol koju smo mi imali, da da se sošćamo da, da bi koliko toliko na neki način ublažili bol ti, ti porodica, da vidi da nisu sami, da, da ima neko da misli na njih i eto da na neki način m, sošćamo sa njima. Neka Allah nagradi i nas i sve mješta i ovim prilikom, ako mogu ovaj, da iskoristim priliku da se zahvalim svojim mještanima gradišća koji su se odozvali, U, u toku ove akcije se odazvalo nekde oko 80 mještana, tako da to ipak nije mali, mali broj toku u toku ovu sedmicu dana koliko smo koliko smo bili, bili znači angažovani, koliko smo dežirali i, i sve one aktivnosti. Hvala svim onim aktivistima koji su dežirali ovdje, hvala svim onima koji su išli išli, znači, da, da na neki način da informišu stavništvo. Neki možda još nisu ni znali donijeli, evo kao što vidite, još se donosi. Tako da je to eto, naš neki skromni doprinos ispred, ispred kulturno-miškog društva, gradina, gradišće, održenja voraca, gradišće, mjesne zajednice. Hvala uh, Gradiću, hvala i te Muharremu i ostalim ljudima koji su učestvali u akciji, Evo, uh, mi su, vidjet ćete ovaj u reportaži što je dosta skupljeno na dva do tri punkta koje smo imali mi u gradu, uh, ova akcija završava sutra, uh, u nedelju, ujutro, ako Bog da mi, kao što sam već napomenuo, vozimo uh, ovu prikupljenu u Ušivak, uh, Ja ćemo vam se iz Ušivka, a mi ćemo ako Bog da s akcijama nastaviti jer mi Bošnjavec i musliman dobro znamo, uh, kako je biti izbjeglica, kako je biti istiran svog doma i tražiti breket po, po, po Dunjalku. Još jednom hvala svima, pa vidimo se nekom drugom prilikom. Hvala Marmišina. Amin, amin. Te hvala ti što si došao i što si odazvao u našem pozivu da popratiš ovu našu aktivnost. Inače, cijenimo tvoj rad i, i, i hvala ti na svemu što se činiš ovo za nas.